Na listi 7 svetskih čuda možemo da dodamo još jedno čudo nedavno otkriveno. Evropa je kontinent koji je tokom vekova svedočio brojnim događajima, a mnogi od njih su menjali istorijske tokove. Naučnici su nedavno objavili neverovatnu vest, a tiče se otkrića ispod površine evropskog kontinenta. Pre više od 2000 godina Platon je pisao o zemlji zvanoj Atlantida, gde je moćno carstvo nestalo ispod talasa nakon niza preterano nasilnih zemljotresa i poplava. Njegova priča je tokom vekova inspirisala mnoštvo besmislica, ali sada se čini da je Platon nešto naumio. Novo istraživanje pokazuje da su izgubljeni kontinenti prava stvar i da su imali veliki uticaj na ljudski život, mada ne onako kako je Platon zamišljao. Izgubljeni kontinent skriven je ispod Južne Evrope, a dobio je naziv Velika Adrija. Istraživači su napravili njegovu najdetaljniju rekonstrukciju do sada. Ako se ne sjećate da ste na mapi vidjeli Veliku Adriju, postoji razlog za to. Potpuno je sahranjena, ne pod okeanom, već ispod Južne Evrope. Pre oko 140 miliona godina, dva kontinenta počela su da se sudaraju. Velika Adrija je sahranjena i uglavnom je potonula ispod današnje Italije, Grčke i Baltika. Ali izgubljeni kontinenti nisu u potpunosti izgubljeni. Poput izgubljenih civilizacija, oni ostavljaju tragove za sobom ako znate kako da ih tražite. Geolog Van Hinsbergen primjećuje da su se stene iz Velike Adrije strugale i ugrađivale u Alpe, dok su celi komadi ugrađivani u Južnu Italiju i širom Balkana. Čak i delovi Velike Adrije koji su na desetine kilometara ispod površine nastavljaju da utiču na modernu Evropu. Pod ogromnom vrućinom i pritiskom tokom desetina miliona godina, krečnjačke stene iz Velike Adrije pretvorile su se u mermer. Trenje između Velike Adrije i Evrope povuklo je utonule stene natrag na površinu, gde su ih ljudi pronašli i minirali. Otuda je mermer koji su Rimljani i Grci koristili za svoje hramove, kaže Van Hinsbergen. Platon je bukvalno stajao na ostacima prave Atlantide, a jednostavno nije imao pojma. Velika Adrija je dugo ostala nepoznata jer je gotovo u potpunosti izbrisana i zaklonjena. Kontinenti nisu uvek bili stabilna tela naše planete. Početkom istorije naše planete pre više od 2 milijarde godina bile su krhke i prolazne stvari koje su se lako drobile, lomile ili jednostavno erodirale. Iznenađujući razlog sve ove nestabilnosti – radioaktivnost. Zemlja je rođena sa mnogo više radioaktivnih elemenata nego što je to slučaj sada. Mnogi od njih su u međuvremenu propali, a ti elementi se preferencijalno sakupljaju u kontinentalnim stenama. Kada su se formirali prvi kontinenti, posejali su seme radi sopstvene smrti. Jedini način na koji znamo da su ikada postojali jeste neobičan nedostatak stena visoke radioaktivnosti na modernim kontinentima. Te stene ne postoje, jer kontinenata na kojima su živeli već dugo nema. Niko nikada neće saznati kakve su se stvari događale na tim ranim kontinentima. Ali novija prošlost još uvek postoji, a Van Hinsbergen pronalazi načine da je pročita. Stvorio je atlas podzemnog sveta kako bi dokumentovao šta je ostalo sa delovima zemljine kore koji su uvučeni u plašt. Sada pokušava da poveže atlas sa studijama geologije na površini, kao što je nova karta Velike Adrije, da bi proizveo tačnije rekonstrukcije o tome kako su se kontinenti kretali i sudarali u prošlosti. Sve je ovo više od intelektualne vežbe. Baš kao što je Velika Adrija izvukla mermer na površinu u Evropi, i drugi kontinentalni sudari iskopali su dragocene rude i minerale. Nadamo se da će to dovesti do istraživanja novih ležišta.
Svetu je potrebno više bakra i elemenata retke zemlje za zelenu revoluciju. Ovo bi nam moglo pomoći da ih pronađemo, kaže Van Hinsbergen. Velika Adria je pripadala afričkoj tektonskoj ploči, ali nije bila deo afričkog kontinenta, jer je između njih bio okean. Afrička tektonska ploča polako je klizila ispod evroazijske tektonske ploče u današnjoj južnoj Evropi. Istraživači su otkrili da je Velika Adria počela da postaje sopstveni kontinent tokom perioda Trijasa. Stručnjaci kažu da je Mediteran među geološki najkompleksnijim oblastima na Zemlji. To je jednostavno geološki nered. Sve je zakrivljeno, slomljeno i naslagano. U poređenju sa ovim, Himalaji predstavljaju prilično jednostavan sistem. Tamo možete da pratite nekoliko velikih linija na udaljenosti većoj od 2000 km, rekao je Hinsbergen. Ali ovo nije jedini slučaj izgubljenog kontinenta. U januaru 2017. istraživači su objavili otkriće izgubljenog superkontinenta Gondvana, koji je počeo da se raspada pre oko 200 miliona godina. Ostatak koji je prekriven lavom sada je pod Mauricijusom, ostrvom u Indijskom okeanu. Na listu izgubljenih kontinenata možemo da uvrstimo i Zelandiju. Ovaj dugo izgubljeni kontinent ponekad je također nazvan Tasmantis. Bio je to deo Gondvane koji je postojao još pre 600 miliona godina. Spori pokreti ploča doveli su do toga da je Zelandija potonula, a do kraja perioda krede, pre nekih 66 miliona godina, većina je bila pod vodom. Samo su Novi Zeland, Nova Kaledonija i razasuta manja ostrva ostali iznad nivoa mora. Za geologe i naučnike ova područja sadrže mnogo tragova prošlosti naše planete. Kada je prvi dan Zemlje obeležen 1970. godine, geolozi su još uvijek dovršavali tektoniku ploča, model koji objašnjava oblik zemljine površine. Više od 50 godina kasnije, mnoge zagonetke i dalje ostaju kada je u pitanju naša planeta. Zemlja je prošarana mestima koja su nadrealna, jeziva i ponekad bizarna. I dok mnoga od ovih misterioznih zbivanja imaju logična objašnjenja, druga ostaju tvrdoglavo nerešena. Pridružite nam se u virtuelnom obilasku sa vaše sofe dok gledate priče iz brojnih naučnih oblasti. Lajkujte video, zapratite Svet tajni i kliknite zvonce pored da biste dobijali obaveštenja o svakom novom klipu na kanalu. Hvala vam na pažnji.